Nepoštovanje tehničke procedure dovodi do grešaka prilikom izgradnje nekog objekta. Trenutno je usaglašavanje naših tehničkih propisa i standarda sa evropskim, gde je veći deo posla već završen. Donošenje ovakvih tehničkih propisa znači će da se na isti način projektuje na cijeloj teritoriji Evrope. Problemi naravno dođu kada se pojave želje da se mimo propisa, mimo struke gradi, da bi se kao nešto uštedelo. Tako da su tu uglavnom problemi. Znači svaka lokacija ima svoje specifičnosti, svaki objekat je unikatan, nemate isti objekata, čak i oni montažne gradnje, zbog različitih lokacija, zbog različitih načina fundiranja, uslova fundiranja, mogu nastupiti razlike i zato se svaki objekat mora dobiti posebnu građevinsku dozvolu. Do sada je svaka zemlja imala svoje tehničke propise koji su bili dosta slični, ali ovi evropski propisi su savremeniji jer su u njih ugrađena nova saznanja o zemljotresima, snegu, vetru i svemu onome što se uzima kao opterećenje za zgrade. Pored toga, postoji još jedna velika razlika u odnosu na naše tehničke propise. Jedna od bitnih stvari gde se razlikujemo, to je da u evropske norme zabranjuju izmenu tokom građenja bez eksplicitne saglasnosti projektanta, što kod nas nije slučaj. Znači, mi često krenemo sa nekim projektom, u toku gradnje se investitor predomisli i onda dolazi do izmena, e to bi trebalo da bude zabranjeno bez eksplicitne dozvole ne samo projektanta, nego i svih nadležnih organa, pa čak i budućih korisnika. A za mišljenje o brzoj gradnji stambenih zgrada u Novom Sadu pitali smo naše sugrađane. Pa verovatno su ekonomski razlozi u pitanju, zato što imate situaciju da ljudi žele da zarade relativno dosta novca za kratko vreme i onda imate pojavu privatnih investitora koji ulažu u građevinu i veoma lako mogu da taj posao odrade za kratko vreme i da im se vrate sredstva koje su uložili. Ne znam, ne bih znao da kažem. Pa što je brzo taj kusa. Mislim, to je to. Ovaj stručnjak objašnjava da kada se na vreme pripreme projekti, obezbedi novac i dobar nadzor, tada se može efikasno i graditi, a izgradnja se može završiti u predviđenom roku.